Gradonačelnik Zoran Antić i predstavnik preduzeća Millennium Team iz Beograda Stojan Vujko potpisali su ugovor o nivelaciji terena privredne zone Bunuševac. Svaka sumnja je otklonjena. Nivelacija terena privredno ravne zone Bunuševac će početi, procedura je ispoštovana i jedini posao nam je da sprečimo političke opstrukcije i da naša privredna zona dobije saglasnost Ministarstva financije, rekao je gradonačelnik Antić na ceremoniji potpisivanja ugovora. 9. januara u 10 sati kreće nivelacija terena u privredno radnoj zoni Bunuševac. Rokovi su 30 dana i treba očekivati početkom februara prvi temelj, dakle, i kamen temelja za izgradnju postrojenja kompanije Geoks u Vranju. Ova država od poreskih obveznika treba da odvoji 100 miliona dinara za nivelaciju terena koliko je planirano. I mi nismo mogli da prihvatimo u prvom delu da procenjena vrednost bude 83.333.333, a da onda ponude idu od 100.000 više od procenjene do 140 miliona. Današnja ponuda koja je prihvaćena i koja je ugovoruje na 78 miliona, što je 5 miliona ispod procenjene vrednosti. Slobodna zona je projekat koji se radi već godinama i priprema, to je sudbinski projekat za razvoj juga Srbije, projekat koji treba da dovede i firme iz Austrije, Italije, i Francuske, i Rusije, i Grčke. U trku za posao ušli su ozbiljni takmičari, ali je posao dobio Millennium Team iz Beograda. Kompanija Millennium Team kao odgovorna kompanija će početi sa radovima 9. januara i svojim punim kapacitetima završiti radove u dogovorenom roku od 30 dana, kako bi kompanija Geoks mogla da otpoče svoju investiciju i da zaposli radnike Vranja. Direktor Slobodne zone naglasio je da je to veliki potencijal i da će se maksimalno raditi na privlačenju investitora. Zapušit ćemo usta svim onima koji su pričali kako je Slobodna zona projekat na papiru, kako je tamo samo jedna livada, kako nema mašine i kako od investicije Geoksa neće biti ništa. Nakon završetka nivelacije, a nema sumnje da će to biti u roku koji je predviđen, doći će do izgradnje fabrike Geoksa i vrlo brzo u toku naredne godine prvi ljudi će početi, odnosno prvi zaposleni će krenuti sa radom u toj fabrici. I to je ono čemu svi težimo, to je ono što je cilj i rukovodstva grada i Slobodne zone.